pa ćemo nastaviti. Nebojša Medojević javlja nam se iz Podgorice. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav svim vašim gledalcima i gostima u studiju. Šta je novo u Crnoj Gori? Jeste spremaju nova hapšenja ili novi ministri? Pa sad je teško to procijeniti, jer ova vlada koja treba nelegalna da se sutra izabere na švercovanoj sjednici Skupštine, koja je protivustavno i protivno poslovniku zakazana sutra, prvi put u istoriji parlamentarizma, ne zna se ko zakazuje sjednicu Skupštine, već to zakazuju 46 poslanika, jer očigledno niko ne smije da preuzme odgovornost za vršenje krivičnog djela. Tako da ono što je izvjesno da su istrage o crnogorskoj i balkanskoj mafiji urađene van Crne Gore i van Balkana, da su to uradile međunarodne policijske organizacije Europol, Eurojust, da su dostavljeni svi dokazi na osnovu legalnih rešenja francuskih i belgijskih sudova o vezama vođa organizovanih kriminalnih grupa, o kriminalnim aktivnostima, operacijama, o njihovim vezama sa politikom, sa sudovima, tužilaštvima, policijom, bezvjednostnim službama, i sad samo je pitanje gdje postoji politička volja da se na osnovu tih dokaza krene u lišavanje slobode tih ključnih ljudi Balkanske konfederacije. Nažalost, u Crnoj Gori, umjesto da Dritan Abazović i Vladimir Joković krenu u pravljenje jedne široke antimafijaške vlade sa Demokratskim frontom i demokratama, gdje mafija koja je vezana za DPS neće imati politički uticaj, oni su napravili pogrešnu procjenu i napravili su političku koaliciju upravo sa političkom organizacijom koja predstavlja krilo balkanske mafije, to je DPS. Tako da sad teško je očekivati da će ta vlada koju je... Ti kažeš da je ovo koalicija sa mafijom, dok Amerikanci hapse po Crnoj Gori i Srbiji. Da, pa evo, vidite kakva je perverzija sad međunarodne politike. Dakle, Europol je na osnovu odluka francuskih i belgijskih sudova vršio mjere tajnog nadzora, presjecao elektronske komunikacije, praktično pratio crnogorsku vlast, DPS, tužioca Vesnu Medenicu, predsjednicu Vrhovnog suda, policiju i bezvjednosne agencije. I onda Europol je te dokaze poslao upravo njima. Dakle, Katniću, Đukanoviću, Abazoviću, i sad vi očekujete da će oni sami sebe da hapse i da će oni sami sebe da lišavaju slobode i da podižu optužnice. To je ta perverzija međunarodne politike gdje bezbjednostne službe i institucije koje se bave borbom protiv organizovanog kriminala Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i Evropske unije traže da se hapse čelnici DPS-a i ljudi koje mafija drži u pozicijama u policiji, tužilaštvu i agencijama bezbjednosti, a njihovi spoljnopolitički dio politike, State Department, traži da se sa tom istom mafijom ulazi u vladu. I naravno da tu sada treba da imate odgovornu autentičnu političku elitu i patriotsku političku elitu, a to Abazović nije. Onda je patriota i reformator i demokrata, on bi s nama napravio dogovor i sa manjinama i napravio jednu vladu u kojoj neće biti političkog uticaja mafije. To je prvi politički preduslov da vi možete uopšte da razmišljate o nekoj efikasnoj borbi protiv mafije. Da imate vladu na koju mafija nema uticaja, a vi sad imate vladu koju bira mafija u crnogorskom parlamentu sutra i naravno da ta vlada neće imati apsolutno nikakav politički prostor da realizuje i da aktivira dokaze koji su plod međunarodne istrage. Jer da su naše službe bezbjednosti imale političku volju iza sebe da se bore protiv mafije u Crnoj Gori, pa ne bi trebali stranci da nam prikupljaju dokaze, svi mi to znamo. I ja sam lično donio javnost toliko dokaza, ali nažalost nije bilo političke volje i neće biti ni sad. Tako da ova vlada Drita Rabazovića, nju podržava 5-10% birača i građana Crne Gore, a podržava je 100% vlasnika vijesti i 100% mafije. Ali Nebojša, sad je jasno zašto Demokratski front nije mogao da participira u vlasti, ne zato što su to pro-srpske stranke zbog veza sa Beogradom, sa Rusima, nego što su namerili da se suprotstave mafiji. Ko je protiv mafije ne može da dođe na vlast u Crnoj Gori? Apsolutno, apsolutno. Dakle, problem sa Zdravkom Krivokapićem u formiranju prethodne vlade upravo je nastao kada je koalicija za budućnost Crne Gore, to je Demokratski front, najavio svoju ambiciju da mi tražimo mjesto potpredsjednika vlade za koordinaciju službi bezbjednosti i demokratsku tranziciju. I to je u rasporedu između Andrije Mandića, Milana Kneževića i mene pripalo meni.
I kad su oni čuli Zdravko Krivokapić, vlasnici Vijesti, naravno DPS i Milo Đukanović, da bih ja trebao da bude taj koji treba da napravi reforme i rezove i sprovede određeni plan uz podršku, ja sam imao već obezbeđenu podršku i NATO pakta i zapadnih političkih struktura, svima je mafija u Crnoj Gori prijetnje njihovim nacionalnim bezbjednostima i oni naravno da će podržati neku političku strukturu u Crnoj Gori koja nije pod uticajem mafije. U tom trenutku je Krivokapić promijenio strategiju i rekao je da ne želi političke partije u vlasti, već da želi samo eksperte, a onda je naravno slagao što mu je postao posle manir, pa je u tu vladu uveo Dritan Abazovića na predlog vlasnika Vijesti i dijelova crkve i naravno ta vlada je pala, nije uradila ništa, naprotiv, vidjeli ste da predsjednik vlade i njegov zamjenik, znači Krivokapić i Abazović, jedan drugog optužuju, ne bez argumenata. Jedan kaže da ovaj švercuje kokain, ovaj drugi da ovaj švercuje cigarete. I vi ste vidjeli, evo, ja sam danas čitao ekspoze Dritana Abazovića, u tom ekspozeu nigdje ne piše da će se zaustaviti šverc cigareta. Niti da će ta vlada učiniti sve da se pohapse svi oni za koje je Europol dostavio dokaze da se bave švercom narkotika i švercom kriminala, teškim ubistvima i najtežim oblicima krivičnih djela. Dakle, jasno je da je onda izmišljena priča o nekim nepoznatim predstavnicima međunarodne zajednice koji su protiv da DF uđe u vladu jer smo mi neke retrogradne ideologije. Iako sam ja kao predsjednik partije koja je članica Međunarodne demokratske unije, najveća asocijacija stranaka desnog centra na svijetu, dobio zvaničnu podršku od te asocijacije da budem u vladi zajedno sa kolegama iz Demokratskog fronta i upravo da se borim protiv korupcije u institucijama sistema i protiv političkog utjecaja mafije koji je postao sada ne samo bezbjednostni problem Crne Gore i regiona, već bezbjednostna prijetnja Evropskoj uniji, Velikoj Britaniji i Sjedinjenim Američkim Državama. Kad se pomiriš s mafijom, bit ćeš na vlasti u Crnoj Gori. Hvala na pozivu. Ne bih testirao taj dio političkoj scene. Mnogi koji su mislili da se sa mafijom mogu praviti dilovi i da se s mafijom može praviti kohabitacija, kao što recimo Vladimir Joković i Socijalistička narodna partija, koja je nastala cijepanjem DPS-a oko pitanja šverca cigareta i političkog utjecaja kriminala 1996. godine, upravo je on pomislio da sa mafijom može da se prave koalicije, kohabitacije i pristoje da bude u toj vladi. Evo sad već imamo negativne posljedice. Vidite, juče je bio jedan akt nasilja zasnovan na mržnji gdje su određeni pripadnici falangi DPS-a, tog njihovog ekstremističkog krila koje je formirano posle izbora, koje oni zovu komite ili već kako ima, koji dejstuju pod instrukcijama poznate međunarodne terorističke organizacije Antife, koja je poslala svoje instruktore i obučila ljude bliske DPS-u da koriste bivše policijske funkcionere. Tu grupu paramilitarnu vodi bivši direktor policije Veselin Veljović, koji je na Cetinju i komandovao to operaciju gdje su bili naoružani ljudi prilikom ustoličenja mitropolita Joanikija. Govorim o tom incidentu gdje su paljene gume, gdje su bila upotreba vatrenog oružja, gdje su se sprečavali vjerski obred jedinoj kanonskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori. Tada su svi ostali nekažnjeni. Niko, recimo ti ljudi koji su učestvovali u tim terorističkim aktivnostima, niko ih nije pozvao ni na saslušanje. Već je tada bilo jasno da, nažalost, u policiji ni u tužilaštvu nije došlo ni do kakvih promjena i da će to biti ključni problem sve dok se ne dese političke promjene i dok u vlast ne dođu ljudi koji zaista nema, na koje mafija nema utjecaj, koji se ne plaše mafije, koji znaju da je borba protiv mafije najvažniji patriot. Hvala Nebojša puno. Evo, mi smo dobili posljednju vest, kažu